Od 2015. godine organizujemo seminare i radionice iz oblasti interne revizije, finansijskog upravljanja i kontrole, upravljanja rizicima. Od 2018. seminar korporativno upravljanje u javnim preduzećima. Predavanja se održavaju za pojedinačne ili grupne polaznike u dogovoru sa vama, u našim prostorijama, u vašim ustanovama ili online. Seminari i radionice se mogu održavati online, to znači na daljinu, uz direktnu video i audio komunikaciju između predavača i polaznika i među samim polaznicima. Od opreme je potreban samo računar, desktop ili laptop, sa pristupom internetu i mikrofon. Kamera nije neophodna. Nema potrebe da se bilo kakav softver instalira na računare polaznika. Bitno je naglasiti da škola BI.com ima već bogato iskustvo u predavanjima na daljinu. Seminar Korporativno upravljanje u javnim preduzećima. Zakon o javnim preduzećima predviđa obavezu za direktore i članove nadzornog odbora da poznaju oblast korporativnog upravljanja. Cilj seminara: upoznavanje učesnika sa principima i okvirom korporativnog upravljanja u javnim preduzećima i sagledavanju značaja korporativnog upravljanja za uspešno poslovanje javnih preduzeća. Po završetku ovog seminara, polaznici će biti osposobljeni da se upoznaju sa specifičnostima upravljanja u javnom sektoru, sagledaju značaj korporativnog upravljanja za uspešno poslovanje, upoznaju se sa osnovnim principima i dobrom praksom korporativnog upravljanja, sagledaju prednosti i mogućnosti za unapređenje nivoa korporativnog upravljanja u svojim organizacijama. Dobro korporativno upravljanje u javnim preduzećima se između ostalog zasniva i na uspostavljanju adekvatnog i efikasnog sistema finansijskog upravljanja i kontrole i upravljanja rizicima. Zato vam preporučujemo da prisustvujete i predavanjima iz finansijskog upravljanja i kontrole i upravljanja rizicima. Seminar i radionica Finansijsko upravljanje i kontrola kod korisnika javnih sredstava. Član 81 Zakona o budžetskom sistemu Republike Srbije predviđa obavezu uspostavljanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole kod korisnika javnih sredstava. Cilj održavanja seminara i radionice: upoznavanje kroz praktične primere sa postupkom uspostavljanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole u javnom sektoru, dati uputstva za interne kontrole, predstaviti osnovne smernice i ukazati na dobru praksu u uspostavljanju ovog sistema. Seminar i radionice će vam osim ispunjenja zakonske obaveze omogućiti da samostalno uspostavite sistem finansijskog upravljanja i kontrole u vašoj organizaciji i da ovaj sistem dalje samostalno održavate i razvijate. Seminar i radionica Upravljanje rizicima kod korisnika javnih sredstava. Član 7 Pravilnika o zajedničkim kriterijumima i standardima za uspostavljanje, funkcionisanje i izveštavanje o sistemu finansijskog upravljanja i kontrole u javnom sektoru predviđa da rukovodilac korisnika javnih sredstava usvaja strategiju upravljanja rizikom, koja se ažurira svake 3 godine, kao i u slučaju kada se kontrolno okruženje značajno izmeni. Član 12 istog pravilnika predviđa da je rukovodilac korisnika javnih sredstava između ostalog odgovoran i za upravljanje rizicima koji prete ostvarivanju ciljeva korisnika javnih sredstava, uvođenjem odgovarajućih kontrola u skladu sa međunarodnim standardima interne kontrole. Cilj održavanja obuke: seminar i radionica iz upravljanja rizicima će vas kroz praktične primere upoznati sa metodologijom i obrascima za identifikovanje, procenu i rešavanje rizika kod korisnika javnih sredstava, izradi registra rizika i strategije za upravljanje rizikom. Obuka za samostalno uvođenje sistema finansijskog upravljanja i kontrole. Obuka se organizuje u dogovoru sa vama u vašim prostorijama. Naravno, moguće je organizovati i obuku na daljinu. Od strane Državne revizorske institucije, prilikom obavljanja revizije najčešće se uočavaju sledeće slabosti u sistemu internih kontrola kod korisnika javnih sredstava i daju sledeće preporuke.
Preporučuje se korisniku javnih sredstava da uspostavi adekvatan sistem finansijskog upravljanja i kontrole s akcentom na sledećim merama. Usvajanje strategije upravljanja rizikom u cilju identifikovanja, procene i kontrole nad potencijalnim događajima i situacijama koje mogu imati suprotan efekat na ostvarenje ciljeva korisnika javnih sredstava i sa zadatkom da pruži razumno uveravanje da će ciljevi biti ostvareni. Definiše poslovne procese, sačini mapu poslovnih procesa i usvoji pisane politike i procedure koje opisuju poslovne procese i da uspostavi sistem internih kontrola sa ciljem da se rizici ograniče na prihvatljiv nivo. Obuku koju organizujemo će vam omogućiti da otklonite navedene slabosti u sistemu internih kontrola i uspostavite sistem finansijskog upravljanja i kontrole u skladu sa navedenim zahtevima. Cilj održavanja obuke. Upoznavanje kroz praktične primere sa postupkom uspostavljanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole u javnom sektoru, izradom pisanih procedura za pojedine poslovne procese, identifikovanja, procene i rešavanja rizika, kao i izrade registra rizika i donošenje strategije za upravljanje rizikom. Obuka će vam osim ispunjenja zakonske obaveze omogućiti da samostalno uspostavite sistem finansijskog upravljanja i kontrole u vašoj organizaciji i da ovaj sistem dalje samostalno održavate i razvijate. Program obuke. Prvi deo, seminar plus radionica, rizici i upravljanje rizicima kod korisnika javnih sredstava. Drugi deo, uspostavljanje sistema finansijskog upravljanja i kontrole i izrada pisanih procedura kod korisnika javnih sredstava. Koje su prednosti ovakvih obuka? Organizuje se u dogovoru sa vama i u vašim prostorijama ili online. Može prisustvovati više zaposlenih, izvršni direktori, rukovodioci, članovi radne grupe za uspostavljanje sistema finansijskog upravljanja i kontrole, šefovi službi, kao i ostali zaposleni. Sprovodi se jedinstvena i kompletna obuka za sve članove radne grupe, rukovodioce i ostale zaposlene iz oblasti uspostavljanja sistema finansijskog upravljanja i kontrole, upravljanja rizicima i izrade pisanih procedura. Obuhvata teorijsku i praktičnu obuku iz više oblasti koje su neophodne kako bi se uspostavio sistem finansijskog upravljanja i kontrole u vašoj organizaciji. Značajno se smanjuju ukupni troškovi obuke, jer su troškovi organizovanja ovakve obuke znatno manji nego da vaši zaposleni članovi radne grupe za uspostavljanje sistema finansijskog upravljanja i kontrole prisustvuju na više pojedinačnih obuka koje se organizuju u našim prostorijama. Seminar i radionica interna revizija kod korisnika javnih sredstava. Interna revizija uočava slabosti i nedostatke u sistemu internih kontrola i daje preporuke za poboljšanje aktivnosti kod korisnika javnih sredstava i tako doprinosi njegovom uspešnijem i efikasnijem radu. Cilj održavanja seminara i radionice je da se učesnici detaljno upoznaju sa ulogom i značajem koji ima interna revizija kod korisnika javnih sredstava, kao i postupkom obavljanja interne revizije u javnom sektoru kroz praktične primere obavljanja revizije. Iskoristite popuste koje dajemo za grupna ili online predavanja. Više informacije o seminarima i radionicama, kao i utiske učesnika sa održanih seminara, radionica i obuka možete pogledati na prvoj strani sajta u delu seminari i radionice. Hvala na pažnji. Pozovite nas i dogovorit ćemo sadržaj, vreme, mesto i način održavanja seminara i radionice i još jedanput hvala na ukazanom poverenju.